Dobrodošli u novo izdanje magazina Bosna i Hercegovina u Brazilu. Večeras između ostalog pogledajte šta o svom nastupu u Brazilu kažu Ervin Zukanović i Haris Medunjanin. Predstavljamo i prvog čovjeka liječničkog tima reprezentacije Bosne i Hercegovine. Tu su i stalne rubrike o historiji mundijala te gradovima u kojima će naš tim igrati u Brazilu. Sa Predragom Pašićem se vraćamo u 1982. godinu. Nogometaši, selektori, treneri donose uspjehe svojim klubovima ili reprezentacijama. Oni su uvijek u žiži interesovanja, a posebno kada se prave veliki rezultati, kakav je svakako plasman našeg nacionalnog tima u Brazil. Ipak, iza svake uspješne reprezentacije stoji čitav tim ljudi koji nisu u centru pažnje, ali su izuzetno važan segment svakog uspjeha. Jedan od najvažnijih kotača u tom sistemu svakako je doktorski tim, kojeg u reprezentaciji Bosne i Hercegovine predvodi docent dr. Reuf Karabek. Radi se o vrsnom stručnjaku, koji je pored opće hirurgije poznat i po odličnim rezultatima u drugim granama medicine, posebno u plastičnoj rekonstruktivnoj hirurgiji. Docent dr. Karabek već više od 15 godina se bavi i sportskom medicinom. Za opštu hirurgiju, rekonstruktivnu i plastičnu hirurgiju, sportska medicina je moja treća ljubav, ali ona me, dakle, svi ti problemi koje sam imao u rješavanju da bi došao do dijagnoze i pravi terapije za određenog fudbalera, sam morao uz edukaciju u Bosni i Hercegovini proći, dakle, i u svjetskim centrima, a najviše u Austriji i Njemačkoj. Uspjesi nogometaša se broje trofejima, ali i basnoslovnim zaradama. Na drugoj strani, u svijetu medicine nema trofeja, ali se Bosna i Hercegovina i tu može pohvaliti sjajnim rezultatima. Naime, naša zemlja je jedna od prvih u kojoj je izvršena operacija hrskavice koljena, što je izuzetno važno za sportaše. Moram kazati da kao nosioc tima, operativnog tima, bio sam sretan da sa svojim kolegama, koje sam više puta spominjao u medijima, smo napravili operaciju četiri generacije uzgojne hrskavice kod sportistkinje koja je praktično, kad smo pogledali nakon toga artroskopski kako izgleda defekat koji je bio veliki, praktično ne postoji, i od toga da za 10 do 15 godina ima protezu, koljenu protezu, ona, dakle, vratila se i sportskim aktivnostima. Ono što je novi izazov, ali i novo iskustvo, svakako su pripreme našeg tima za nastup u Brazilu. Do sada su to bile mini pripreme, a ovaj put će selekcija zajedno biti više od mjesec dana, i to na drugom kontinentu, što će sigurno donijeti dosta posla. Pripreme su počele prije godinu dana, one su u završnoj fazi, ali smatramo da smo spremni, da je Brazil, čini se meni, da krenemo sutra od Brazil, mi smo spremni kao medicinska ekipa da odgovorimo svim tim zahtjevima koji mogu iskrsnuti ili će iskrsnuti na svjetskom prvenstvu. Ono što se mi pripremamo jeste da naši fudbaleri imaju sve. Mi ne možemo sve apoteke kantona Sarajevo imati tamo, ali moramo imati praktično 99% stvari koje nam mogu zatrebati. Morate imati rezerve. Bitan segment u timu su i fizioterapeuti. U našoj selekciji su to Radomir Ćosović i Ismar Hadžibajrić. Naši fizioterapeuti su visoko educirani i dugogodišnji sportski radnici, dakle, sportski medicinski radnici. Tako da su jedan od njih, dakle, je već dugo godina u reprezentaciji, 10 godina, a drugi je 4,5 godine. I dugogodišnja iskustva koja se sticali kroz rad i sada aktivno u fudbalskim klubovima kojima pripadaju, su, dakle, su zajedno sa pod koordinacijom, mojom koordinacijom, su u situaciji da svakodnevno primjenjuju u radu sa fudbalerima. Jedan od seminara održanih u Brazilu vezanih za svjetsko prvenstvo bio je posvećen radu liječničkih timova za vrijeme mundijala. Govorilo se o rehidrataciji. Biće to dobro vrijeme da fudbaler ne treba samo da uzima kad je žedan, nego i kad nije žedan mora da uzima tečnost, određene napitke, remineralizaciju i tako dalje. Znači, o tome se mora voditi računa. Tako da ćemo mi održati u fazi priprema od 16. maja, kad se svi zajedno sastanemo i krenemo sa pripremama, mi ćemo održati par predavanja u tom kontekstu i našim fudbalerima i svima, svim članovima stručnog štaba, na koji način se treba ponašati takvim, recimo, drugačijim uvjetima, jeli, sa povećanom vlažnošću i visokim temperaturama. Govorilo se o prevenciji
toplotnog udara i liječenju toplotnog udara, na koji način se to treba pristupiti. Nadamo se da naš doktorski tim u Brazilu neće imati mnogo posla, te da će se tamo zadržati što je moguće duže, sigurno do druge faze takmičenja.